Dokument predsjedništva Bosne i Hercegovine u kojem se navode potrebne reforme na putu ka Evropskoj uniji, a koji je došao na njen zahtjev kroz novi pristup prema našoj zemlji, još jedan je dokaz spremnosti i opredjeljenosti države za približavanje Evropskoj uniji. E kako je u proteklih 15 godina dokaza spremnosti bez konkretnih pomaka bilo na pretek, prve ljude izvršne zakonodavne vlasti u našoj zemlji, pitali smo imali ovaj put neke razlike. U dokumentu predsjedništva Bosna i Hercegovina se obavezala na provođenje reformi koje će značiti poboljšanje efikasnosti institucija, zaustaviti pad ekonomije i popraviti socijalnu sliku društva. Politička izjava o opredjeljenosti Bosne i Hercegovine za integracije u Evropsku uniju bit će dio programa rada novog vijeća ministara i budućeg predsjedavajućeg. Poruka je ovo ističe Zvizdić građanima da postoji dobra volja za prevladavanje zastoja. Nju će naravno pratiti jedan drugi izuzetno važan dokument i on će u stvari biti taj produkt konkretnog iskaza rada vijeća ministara. To je jedna inicijalna reformska agenda koja će sadržavati i definirati jasne mjere, socioekonomske mjere, mjere iz oblasti jačanja javne uprave, vladavine, prava itd. Realizacija tih mjera omogućit će stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, ali i dolazak Bosne i Hercegovine na nivo kada će moći uputiti aplikaciju za članstvo u Evropsku uniju, tvrdi Zvizdić. Dokument predsjedništva kao dokaz spremnosti države samo je jedan u nizu dokaza spremnosti u proteklih 15 godina. Zvizdić ovaj put razliku vidi u kvaliteti opredjeljenosti aktera na BH političkoj sceni. Ako je ona zaista iskrena i ako ona nije samo deklarativna, onda sam sasvim siguran da mi možemo napraviti ozbiljne iskorake na putu ka Evropskoj uniji. Ova politička izjava jeste u stvari prvi jako dobar signal političke opredjeljenosti aktualnih političkih lidera koji će činiti parlamentarnu većinu. Kada su konkretne reforme u pitanju, svjestan da našoj zemlji ništa neće biti oprošteno je i predsjedavajući državnog zastupničkog doma. Zato, ističe, nije slučajno da u slučaju Bosne i Hercegovine mapa puta počinje ekonomsko-socijalnim reformama, te će biti prihvatljivija za političke aktere. Očekujem da Bosna i Hercegovina konačno krene ispunjavati svoje obaveze kako bi mogla da povlači određena prava koja su vezana za pristupni put Bosne i Hercegovine. Mislim da je danas stanje budžeta ili budžeta u Bosni i Hercegovini tako da su svi shvatili da je ovo šansa da se popravi prije svega životni standard građana ove zemlje. Dokument predsjedništva samo je početak odgovora Bosne i Hercegovine na zahtjeve Evropske unije, ističe Džaferović. Zaključuje da će konačan odgovor uslijediti kada prvi ljudi stranaka potpišu tu izjavu, te kada ona bude usvojena u državnom parlamentu. U 2015. godini očekuje aktiviranje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, te da Bosna i Hercegovina dobije status države kandidata za članstvo u Evropskoj uniji.